Od početka vakcinacije do danas je utrošeno 72% vakcine protiv sezonskog gripa. Vakcinacija i dalje traje i svojevrsna je priprema za predstojeću sezonu gripa, koja, kažu stručnjaci, stiže početkom godine. Ima još uvek dovoljno vakcina protiv gripa sezonskog i građani koji nisu mogli zbog akutnih kontraindikacija ili nekog drugog stanja i svojih obaveza da prime vakcinu, još uvek se vakciniše ceo novembar i decembar mesec. Grip se uvek javlja posle nove godine, od decembra, krajem decembra, možda januar, februar, mart, kada može da se prelije na april nekad, čak i maj mesec, ali uglavnom je februar, mart sezona za sezonski grip. Za razliku od gripe, COVID je prisutan tokom cijele godine. U posljednje tri nedelje povećava se broj potvrđenih na koronu, kaže dr. Kazeci, dodaje da to nije drastično povećanje, ali sa većim brojem obolelih raste i broj hospitalizovanih. Ono što se i očekuje iz prethodnih talasa i iskustveno, da se starije kategorije, hroničari, ljudi koji imaju komorbiditete, da kažem, nema pravila, kod nekih čak i zdravih, komplikuje COVID infekcija i moraju da se hospitalizuju. Toplo vreme u oktobru i novembru, ali i niz drugih faktora, pogoduju širenju i drugih respiratornih infekcija karakterističnih za ovo doba godine. Kao što je boravak u kolektivu, stalno, znači puna odeljenja, kolektivi, škole, predškolske ustanove, među decom je to i najučestalije, onda deca prenesu bakama i dekama, pa se tu dešavaju i porodične epidemije. Eto, u novembru i decembru su najčešće streptokokne angine. Dodaje da je evidentirano i nekoliko slučajeva šarlaha, a registruju se i stafilokokne infekcije grla i nosa.